Šta ako požari u Kaliforniji nisu slučajnost? Teoretičari zavere su uvereni da su namjerno izazvani kako bi se do 2028. godine izgradio pametni grad. Naravno, mnogo je lakše izgraditi grad ako je na lokaciji poljana. Neki smatraju da je ova katastrofa izazvana kako bi se uništili dokazi slučaja repera P. Didija, jer uskoro počinje njegovo suđenje. Zastupljena je i teorije o energetskom oružju, čiju proizvodnju predvode same SAD. Navodno, dokaz tome su kuće pretvorene u pepeo, dok su drveći automobili ostali čitavi. Pored toga, korisnici društvenih mreža pišu o čudesnoj svetlosti na nebu neposredno pre požara. Vrlo je prisutna teorija da su grad spalili vanzemaljci tokom međugalaktičkog rata. Naravno, ima i onih koji pobijaju ove teorije. Šta vi mislite? Šta je spalilo LA? Pišite u komentarima.